Ako se gleda katastar, stvari stoje ovako. Kineski tržni centar prostire se na parceli 5089/9. Kao korisnici zemljišta su upisani vlasnici pojedinačnih celina u objektu, odnosno vlasnici lokala u tržnom centru i kompanija Enjub, ćerka firma nekadašnjeg državnog giganta Energoprojekta. Ista je situacija na parceli 4907/3, na kojoj se nalazi tržni centar Enjub. Energoprojekt, odnosno ćerka firma Enjub, lokale je izgradila i prodala u oba tržna centra. Pa se postavlja pitanje kako preduzeće Enjub i dalje može da se vodi kao korisnik zemljišta zajedno sa kupcima lokala. Sagovornica Markera imala iskustva u sličnim slučajevima. Oni su vlasnici u svakom slučaju, ako dokažu naravno ugovorima koji su overeni i potvrdama da su u celosti lokali isplatili. Imate situaciju gde zbog nečega postoji problem tog formalnog upisa u katastar. U konkretnom slučaju meni nije jasno zbog čega oni nisu upisani. Šta se dešava u slučaju da tržni centar mora da se sruši zbog požara? Ko ima pravo korišćenja zemljišta? U odgovoru Katastra Insajderu navodi se da je u pitanju kompleksna tema, da nisu nadležni za utvrđivanje prava vlasništva, već da samo upravljaju podacima koje dobijaju. Ipak dodaju da, hipotetički, kada izgori zgrada, to ne znači da je ona prestala da postoji. Brisanje objekta podrazumeva složenu, zakonom utvrđenu proceduru, a potom dodaju. Ukoliko pak jedan objekat na terenu više ne postoji i dođe do njegovog brisanja u katastru u zakonom propisanoj proceduri, to ne utiče automatski na upis prava na zemljištu, već samo ukoliko postoje isprave za upis koje dokazuju drugačije. Ako takvog dokaza nema, zemljište bi ostalo upisano na dosadašnje nosioce prava korišćenja. U Srbiji su to česte stvari, nažalost. Ukoliko je zaista Energoprojekt ili Enjub upisan kao korisnik, on će se svakako tretirati isto kao oštećeni. Ono što je važno za vlasnike lokala jeste da oni poseduju adekvatne ugovore o kupoprodaji i potvrde da su te lokale isplatili u celosti. Očekujemo da će svakako i Energoprojekt kao neko koji im je prodao, ukoliko su oni platili u celosti lokale, se pojaviti u tom odnosu korektno i dati svoju izjavu i možda istaći nedostatak pasivne legitimacije, čime se neće naći kao oštećeni, iako bi imao pravo po katastru. Od 1999. preduzeće Enjub je 50% u vlasništvu Energoprojekta, a druga polovina je u vlasništvu firme Kulina DO. Na zvaničnu mail adresu kompanije Enjub uputili smo pitanja da li planiraju gradnju na tim lokacijama, ali odgovor za sada nismo dobili. Inače, ovo preduzeće godinama je u blokadi. Najveći pojedinačni vlasnik Energoprojekta, Dobrosav Bojović, u kratkom razgovoru za Insajder kaže da oni od kada su prodali lokale u kineskom tržnom centru nemaju više nikakve veze sa tom lokacijom. Na druga pitanja nije želeo da odgovori.